Eto, čuli ste neke savjete kako treba da se postavite prema drugima i prema sebi u toku i nakon novogodišnjih praznika kako biste se zaista osjećali srećni. Tako je, bio je tu i fenomen čuvenog selfije i dosta interesantnih stvari, a u nastavku govorit ćemo o aktivnostima izviđača odreda Njegoš. Tačnije u februaru predstoji nam mjesec posvećen kulturi, bit će tu razni kako literarni, tako i oni muzički konkursi, ali u nastavku programa pogledajte detalje. 18. decembra je zvanično otpočeo projekat Mladi za mlade. Trajaće do juna 2016. Nas interesuje kako je zamišljen i koji je njegov cilj. Znači, 18. decembra je počela pripremna faza projekta Mladi za mlade koja uključuje pripremu izvjesnih dokumenata koji će se uputiti Ministarstvu prosvete, nevladinim organizacijama i institucijama koje će biti pozvane da učestvuju u ovom projektu. Od Ministarstva prosvete naravno da očekujemo podršku jer je projekat koncipiran tako da uključi mlade srednjoškolskog uzrasta, da zajedno sa koordinatorima mjeseci pod projektom prođu izvjesnu obuku u dijelu organizovanja i planiranja aktivnosti koje će ispunjavati ona njihova interesovanja. Tako su zamišljeni mjeseci koji su podijeljeni na mjesec umjetnosti, mjesec nauke, mjesec sporta i društvenih igara, mjesec zdravlja i aktivnosti koje se tiču unapređenja života u lokalnim zajednicama. Želim reći da će gimnazija Slobodan Škerović iz Podgorice imati tu čast da organizuje mjesec nauke, jer je opet to institucija koja je nekako baštini nauku što se tiče srednjoškolskog uzrasta. Ostali mjeseci će biti, u njima će biti ugošćeni veliki broj nevladinih organizacija, veliki broj njihovog članstva. Ono što je cilj ovog projekta je da mi mlade ljude iz Podgorice aktiviramo da zajedno sa našim mladim iz odreda izviđača Njegoš prođu tu obuku, da se druže, da naprave jedan jak tim, nauče da organizuju svoje slobodno vrijeme, da ono bude kvalitetno ispunjeno. To će biti sve urađeno kroz te aktivnosti koje su po mjesecima. Tako su Marija i Damjan, koji nažalost nije mogao, koji je bio spričan da dođe jutros, koordinatori mjeseca umjetnosti, tako da bih prepustio Mariji da kaže ono što će se dešavati u februaru. Marija, vi nam mogla sada reći šta će se to desiti kada je u pitanju mjesec umjetnosti, konkretno kada je u pitanju ovaj muzički dio gdje ćete predstaviti neafirmisani muzičar. Dakle, što se tiče mjesec umjetnosti, dakle, počinje početkom februara. Imamo, dakle, niz tih aktivnosti. Odvijat će se, dakle, svakog vikenda. Imat ćemo po jednu ili dvije aktivnosti. Prvo što je, dakle, slijedi jeste taj konkurs za mlade muzičare koji smo raspisali i traje do kraja ovog mjeseca. Tu će nas, dakle, mladi ljudi predstaviti svoj talenat, bilo da je to pjevanje, akustična svirka ili elektronska. Sljedeće na redu jeste organizovano predavanje iz oblasti književnosti, muzike, fotografije, gdje ćemo čuti nešto više o tome. Onda nam slijedi, dakle, ples na otvorenom, gdje će, dakle, učestvovati razne plesne škole i kulturna društva. I imamo, dakle, također još jedan konkurs, to je za izložbu na temu sloboda. I tu mladi se, dakle, mogu prijaviti do sredine februara. Dakle, to ne uključuje samo fotografije ili slike, već i može biti neki tekst. I kao kraj nam, dakle, ostaje te akcije u lokalnoj zajednici, radne akcije. Što se tiče mjeseca umjetnosti, to će biti akcije čišćenja i sređivanja našeg grada. Milane, ostaje nam je da kažem, pomenula je Marija u jednom dijelu kada su u pitanju svi ovi konkursi na temu sloboda nešto malo detaljnije, do kada će trajati konkurs, ko se može prijaviti, koje su teme i na koji način? Što se tiče konkursa za mlade muzičare, tu se mogu prijaviti mladi neafirmisani muzičari, da li su to solisti, da li su to bendovi, da li su muzički producenti koji rade elektronsku muziku, da li je to možda starogradska muzika, znači bilo što iz domena muzike, a da se tiče mladih mogu na stranicu projekta Mladi za mlade poslati svoju prijavu, ono što bi oni voljeli da izvode na tom koncertu. Ukoliko bude, a gledajući već prijave, bit će dovoljno prijavljenih, tako će biti vjerovatno i tematski dani, da li će biti dan rock'n'rolla, dan elektronske muzike, dan narodne muzike, izvorne muzike i slično. Ono što bih htio da kažem i za izložbu, gdje će mladi moći da se prijave sa slikom, fotografijom,
haikuom, aforizmom, pričom, sve na temu slobode, jer opet nekako mladost se veže za slobodu onda kad i najviše se osjeća ta sloboda, pa smo htjeli da vidimo na koji način oni smatraju šta je to, kako percipiraju slobodu. Naravno, ono što sam htio da kažem da mladi, to je kategorija mladih, kod nas je od 16 do 30 godina, tako da su svi u tom uzrastu slobodni da se prijave kod nas. Znači, Jovan još uvijek spada u te mlade ljude. Ja sam na krajnjoj granici. Ja sam se prosto zabrinula. Već u martu ću imati 30 godina. Onda si na vrijeme da izraziš svoj stav, naravno. Dobrodošao si. Htio bih da napomenem da će svi ovi događaji u sklopu mjeseca umetnosti se odvijaju u novotvorenom klubu ljubitelja prirode Kota 601 koja se nalazi u ulici 19. decembra. To je onaj maleni prolaz među stadiona i kuća kad se ide ka Brdugorica. I eto, čuli smo koji su vaši planovi za 2016. godinu. Svakako ste nabrojali dosta mjeseci koji će simbolično obilježiti Dane umjetnosti, Dane nauke. A koliko je bila ova 2015. godina uspješna za vas kad su pitanje aktivnosti? Usvajajući izviđački program, imali smo pored njega mnogobrojne aktivnosti koje su bile ekološke, koje su bile humanitarne. Izlazili smo porodicama koje su bile u stanju socijalne potrebe u susret. Izlazili smo u gradu u susret uređenjem javnih površina. Što se tiče osnovnih škola, uradili smo dosta 7 škola u Podgorici i par vrtića su dobili sunčane satove gdje djeca mogu na prikladan način da van učionice se upoznaju sa nekim zakonitostima prirode, prošire svoje znanje iz geografije, istorije, likovne umjetnosti i sl. To su prilike neke aktivnosti koje su bile van domena onog izviđačkog programa, međutim, naš program je otvorenog tipa i uvijek može da se nadogradi sa nekim potrebama, da li naših članova, da li društva uopšte. Također, Odred je pokrenuo inicijativu mjesečnih akcija gdje jednom u mjesecu opet organizujemo nešto što se tiče lokalnih zajednica, možda porodica koje su u stanju socijalne potrebe, možda nekog od našeg članstva, možda nekog sa zdravstvenim problemima. Uglavnom, ono što se smatra da u tom mjesecu treba da se uradi, pod predlogom našeg članstva mi uradimo. Prikupuje se sredstva da li našim donacijama, da li pozivom ka građanstvu ili nevladinom sektoru, uglavnom prikupi se taj iznos sredstava potreban za tu mjesečnu akciju. Marija Milana, mislim da smo u potpunosti zaokružili ovu priču. Hvala vam. Ono što javno mogu da obećam jeste kako budu tekli mjeseci umjetnosti, nauke, sporta, da ćete imati otvoren prostor na našoj televiziji. Nadam se da neće uvijek moje lice biti ispred Odreda, ima još mladih u Odredu, tako da oni će biti vaši gosti. Vrijeme da ih edukuješ i uvedeš u svijet medija. I nadam se da ćete primiti Jovana još ove godine, zato jer već sljedeće godine neće biti mladi. Za Jovana se može napraviti taj +1. +31. Hvala vam što ste bili naši gosti i želimo vam uspješnu 2016. godinu.